U petak umerena oblačnost sa dosta sunčanih perioda, ali će biti uslova i za kratkotrajne pljuskove u poslepodnevnim satima. Maksimalna temperatura do 28, u Novom Pazaru do 26 stepeni. U većem delu Srbije preovladavaće umereno oblačno sa dosta sunčanih perioda. Više oblaka očekuje se u severnim delovima. Kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom i obilnim padavinama očekuju se u poslepodnevnim časovima. Temperatura u intervalu od 8 do 28 stepeni. U Sandžaku će, prema rečima meteorologa, preovladavati pretežno sunčano vreme uz kratkotrajne pljuskove posle podne. Najniža temperatura biće u Sjenici 21 stepen, u Tutinu 22, Prijepolju i Novom Pazaru 26, dok će najtoplije biti u Priboju sa maksimalnih 27 stepeni. Biometeorološka situacija neće pogodovati osobama sa srčanim i respiratornim tegobama. Metereopate mogu osjetiti uznemirenost, nesanicu i pojačano zamaranje, pa im se zato savjetuje da smanje fizičke i psihičke napore i pridržavaju se saveta lekara. Do kraja sedmice promenljivo vreme sa povremenim kratkotrajnim pljuskovima sa grmljavinom.